Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu kojeg Šejhul Albani za njega kaže da je hasan sahih, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme popeo se na minber i tri puta izgovorio amin, amin, amin. U drugom rivajetu da se popeo na jednu stepenicu pa izgovorio amin i to su čuli ashabi prisutni na hutbi. Pa se popeo na drugu, rekao amin i kad se popeo na treću, ponovo je rekao amin, a to mu nije bio običaj da kaže. Kada je sišao alejhi salatu vesselam sa minbera, ashabi su pitali zašto si to izgovorio Allahu poslaniče? Pa je sallallahu alejhi ve sellem rekao došao mi je Džibril. Pa je rekao neka je daleko od Allaha onaj ko dočeka mjesec Ramazana, pa mu ne bude oprošteno i uđe u vatru. Pa sam rekao amin. Što znači da Ramazan sa sobom nosi, mimo posta, sa sobom nosi određene zadaće koje mi moramo ispoštovati. Moramo se držati određenih normi morala, ibadeta, imana i odnosa nas prema Allaha Đerlešanuhu mimo odricanja od djela i pića i strasti. Kako bi nam bilo oprošteno i kako ne bi bili udaljeni od Allaha Đerlešanuhu. Zatim u hadisu vrijedno je spomenuti da je drugo amin došlo rad roditelja. Nakon Ramazana, nakon što Džibril sa razlogom Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam spominje ovo, znači dovi, jer Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže amin, Allahu moj u Kabuli. Šta u Kabuli? U Kabuli dovu Džibrila. Odma nakon toga, jer Ramazan je najveća prilika da nam Allah dželešano oprosti. Znači to su jedno od najlakših načina da ti Allah dželešano oprosti jeste da budeš vrijedan, da budeš pravi mu'min tokom mjeseca Ramazana. Nakon toga, kako je najlakše Allahovu Đelešanu magfiret zaslužiti? Putem roditelja. Pa kaže Džibril alejhi salatu vesselam, neka je daleko od Allaha onaj ko dočeka jednog ili oba roditelja. Pa oni ostari, pa presele kod tebe. A ne budu razlogom da ti Allah Đelešanuhu, znači, oprosti, da ti se smiluje i da preko njih zaradi ženet. Neka je daleko od Allaha. Ako takav čovjek ne bude mu oprošteno i uđe u vatru, neka je daleko. Pa kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, amin. Jer ćemo vidjeti da je kod Selefa bio, znači, bilo pravilo da ako neko izgubi nadu, u Allahov oprost, savjetovali bi da jelzem kademehi ebeweihi, kaže, da se veže za noge svojih roditelja ili jednog od njih i da do kraja života svojih roditelja im hizmeti i kaže tu je taj jack point gdje bi oni, kaže, tipovali da Allah Đelešanuhu se smiluje čovjeku makar bio jedan od najgorih ljudi po nebeskim svodima. Pa je došao Ibn Abbasu radijallahu anhu čovjek i kaže mu Ibn Abbas, znači, nema u životu grijeha, a da ga nisam učinio. Nema. I ne postoji loša stvar, a da me je zaobišla. I ne sjećam se da sam ikad dobro učinio. Pa šta mi savjetuješ? Šta ga prvo pita? Kaže, jel ti majka živa? Znaš, jel ti majka živa? Ako si toliko loš čovjek, jel ti majka živa? Jer tu je nakon obožavanja Allaha, nakon tevhida, nakon, znači, ispravnog vjerovanja, nakon obožavanja Allaha Đelešanu kroz ibadete, prva stvar koja nakon toga može da bude faktor oprosta od Allaha Đelešanu i da te Allah uvede u svoju milost, jeste roditelj. I treća stvar koja je lahka, ali je teška u osnovi na mizanu, jeste salavat na našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže Džibril, neka je daleko
onaj koji u čijem prisustvu se spomeneš, a ne donesi salavat. Alihi salatu wasalam. Pa sam rekao amin.